Zanima me kako se ispravno zikri poslije namaza, a da to nije zajednički zikr. I kako se ponašate kada klanjaš u nekom džematu gdje se zajednički zikri. U svakom slučaju, mi smo više puta govorili da insan, odnosno da nije zabilježeno da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam zajednički zikrio sa svojim ashabima nakon svakog namaza. Propisano je čovjek kada klanja farz namaze u džematu, nakon farza da sjedne i da prouči one zikrove koji su preneseni od Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, od kojih je ajetul kursi 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu ekber i još neke dove koje su zabilježene od Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, tako da znači nije zabilježeno da Allahov poslanik u džematu zajedno sa ashabima zikrio nakon farz namaza. Propisano je da insan nakon farz namaza sam zikri. Kako će se čovjek ponašati? Tako što će kada klanja farze ostati na mjestu gdje je klanjao, lagano će zikriti, opet gledati da ne remeti ambijent džamije u kojoj se nalazi, ako ima potrebe da se povuče u zadnji saf gdje ne smeta nikome, lagano će odzikriti. Nakon toga, ako ima vremena i ako imaju sunneti nakon tog zikra da ih klanja, ako ne, izići će iz džamije.